Po kalendaru i po planu srpski jezik trebalo se polože 17. i jeste se sproveo 17. regularno, bez obzira na razne informacije i dezinformacije sa medijima, znači proteklo je regularno. Svi učenici su izašli tog dana, oni koji su stekli pravo na završni, na polaganje testova za završni ispita. U Pirotu je izašlo 498 učenika, onoliko koliko je isteklo pravo da izađe na ispit, a na nivou celog okruga je bilo 774 učenika. To je bilo prvog dana. 18. je zbog nekih insinuacija za probijanje testa iz matematike. Tog dana nije se radilo ništa, ministarstvo je reagovalo odmah. Tog istog dana su rađeni novi testovi po proceduri, policija, odgovorno lice. I sad, sa jučerašnjim danom smo radili kombinovani test 19.6. Dostavljeni su novi testovi, znači ne oni koji su dostavljeni 16. Znači novi testovi su dopremljeni. Tog dana takođe koliko je učenika steklo uslov za polaganje završnog ispita, toliko učenika je i izašlo. Vas interesuje Pirot, 498, znači svi koji su stekli pravo na polaganje su izašli. Na nivou okruga takođe 774 učenika. To je bilo sa jučerašnjim danom. Današnji dan, 20. učenici su polagali ispit iz matematike. U Pirotu je izašlo svih 498 učenika, a na nivou okruga iz jedne škole u Beloj Palanci jedan učenik nije izašao, znači na nivou okruga jedan učenik samo manje. U Pirotu toliko koliko je prijavljeno i steklo uslov je i izašlo. Sad što se tiče daljih aktivnosti, kalendar ostaje nepromenjen, onaj koji se nalazi i u konkursu, koji je dostupan svim građanima, roditeljima i učenicima, i čak je i postavljen na mestu ili na vratima škole, bilo gde, znači učenici su informisani. Preliminarni rezultati završnog ispita će biti u petak, to je danas, znači 21.6. do 8 časova. To je znači noća sutra, 21. do 8 časova, preliminarni rezultati. Prijem i rešavanje žalbi učenika na nivou škole će biti u subotu, 22. od 8 do 16 časova. Prijem i žalbi učenika na rezultate završnog ispita na nivou okružne komisije će biti u ponedeljak, 24. juna, takođe od 8 do 16 časova. Objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita je u četvrtak, 27.6. do 8 časova.